Svako vrijeme je pravo vrijeme za kafu. Kafa Minas, Mrkonjić grad. Kafa Minas pravljena je sa puno pažnje i ljubavi od najkvalitetnijih sastojaka. Namijenjena je vama i vašim najmilijima da uživate u njenom jedinstvenom mirisu i ukusu. Prijateljsko piće za svako vrijeme i povod za druženje, kafa sa kojom počinje dan, Minas kafa bogatog mirisa i starog dobrog ukusa. Kafa sa obrazom, Minas kafa, ukus koji traje, Minas kafa, pržionica kafe Minas. 27 godina sa vama, prepoznatljivog ukusa, Minas kafa. Pržionica kafe Minas, Mrkonjić grad.